do subote, ako ne formiraju prelaznu vladu i ne padne sadašnja Đukanovićeva, sva Crna Gora dolazi ovdje i mi ćemo ih uporiti sa vlasti. Na ovaj sada i vremenski ultimatum za svoje zahtjeve u frontu su se odlučili, kaže Andrija Mandić, nakon upotrebe sile nad demonstrantima tokom nenasilnih 20-dnevnih protesta ispred parlamenta. Desila se strašna stvar i odgovor na takvu strašnu stvar je mogao da bude dvojak. Jedan je da prihvatimo silu, da se povinujemo sili ili da se suprotstavimo sili. Odlučili smo da se suprotstavimo sili i zato smo pod motom sloboda ili ništa odlučili da u subotu organizujemo protestnu šetnju koja će početi sa Trga Republike, a završiti se ispred Skupštine Crne Gore. Protestna šetnja danas je prijavljena MUP-u. Mandić vjeruje da će masovnost skupa biti njihov glavni argument pred aktuelnom vlašću. Kaže i da ovo više nijesu uskostranački protesti. Mi vjerujemo u snagu naroda. Mi vjerujemo da će na poziv Demokratskog fronta, da će na poziv mnogo ljudi koji učestvuju u ovome, a ne pripadaju Demokratskom frontu, jer to nijesu uskostranački protesti, to su protesti za osnovna ljudska prava i slobode. Ja vjerujem da će Crna Gora masovno doći. Vjeruje da će kolega iz opozicije, kako kaže, na pravi način razumjeti njihov poziv da im se pridruže, kao i da ne učestvuju u radu parlamenta, pa ni u srijedu, kada će se raspravljati o političkoj situaciji u zemlji nakon protesta. Ocjenu Vijeća za nacionalnu bezbjednost da su protesti ugrozili ustavni poredak države, Mandić ovako komentariše. Ustavni poredak države najviše ugrožavaju oni koji kradu izbore i koji vladaju ovom zemljom, a da nemaju većinski legitimitet. To što su se desili incidenti u kojima su kako demonstranti, tako i predstavnici policije i medija, po Mandiću je posljedica, kako kaže, protivustavnog djelovanja policije u zabrani skupa DF-a ispred Skupštine. Navodi da je sinoć povrijeđeno i 18 redara DF-a, te da ljudi koji su pravili incidente nemaju veze sa organizacijom protesta. Tih 18 ljudi su u suštini bili kordon koji je postavilo organizator između tih neidentifikovanih lica sa kapuljačama, za koje mi sumnjamo da uopšte nemaju nikakve veze sa organizacijom, da nemaju nikakve veze sa ciljevima koje smo postavili, da u pozadini njihovog dolaska na sami protest to je veoma sumnjiva lica, da su povrijeđeni naši redari, a također su, kada su uspjeli da preko naših redara prebace i određeni broj kamenica, povrijeđena i nekolika policajca, što mi iskreno žalimo, jer vjerujemo da red treba da održavamo i mi, ali i policajci. Upitan za postupak poslanika Milana Kneževića tokom razbijanja protesta, Mandić je rekao da poslanici ne mogu biti omalovažavani. A na pitanje zašto je okupljenima sinoć saopštio da je premijer Milo Đukanović napustio zemlju, Mandić kaže da je podijelio informaciju koju je dobio. U demantiju tog mog obavještenja niko nije se potrudio da saopšti da li je juče premijer bio odsutan iz zemlje, kada je doputovao, dakle nije bilo u pitanju nikakva manipulacija, u pitanju je bila podjela jedne informacije koja je meni saopštena. DF, zaključuje Mandić, ima snage i načina da učini sve da protest u subotu bude demokratski i dovede do njihovog političkog cilja, prelazne vlade i fer izbora.